Prethodni vikend u Kraljevu obeležilo je nadmetanje brojnih ekipa u odbojci na pesku. U tom gradu održano je otvoreno 6. po redu Masters prvenstvo u beach voleju. Izvanredne rezultate ostvarili su pioniri i pionirke Novog Pazara. Turnir razvrstan po regionima, a prethodno je održano u Novom Pazaru. Pravo učešće na Mastersu u Kraljevu imale su i muške i ženske ekipe iz Novog Pazara, koje su ostvarile zavidne rezultate u konkurenciji pionira i kadeta. Prvo i drugo mesto kod pionirki su dve ekipe iz Novog Pazara. To je Čorebić Mina i Bečević Esma. Oni su bili prve. Vulović Milica i Kavazović Jedin, oni su bili druge. Oni su tekli pravo učešće na saveznom takmičenju koje će se održati u subotu u Kraljevo, isto se tiče pionirske kategorije. Kod pionira drugo mesto je Zečić, Ensar i Barjevnić Emin. Kod kadeta Vulović Milica i Kavazović Jedina, one su osvojile drugo mesto kod kadetkinja. Kod kadeta drugo mesto je Zečić Ansar i Vrnjević Emin, one su osvojile isto drugo mesto. Svoju sportsku sreću ekipe iz Novog Pazara oprobaće na republičkom takmičenju koje će se održati u vikendu pred nama.